Tešo, zbog čega si ti ovdje na Vidovdanskom protestu? Pa ja smatram da Aleksandar Vučić planira do kraja godine, a ako ne do kraja godine, do sljedećeg proleća definitivno da potpiše pravno obavezujući sporazum sa Prištinom, uz pomoć kojeg će Priština moći da konkuriše da uđe u Ujedinjene nacije, a Srbija neće moći od Rusije traži veto. I ja podržavam svaku inicijativu koja se protivi izdaji koju planira Aleksandar Vučić da uradi. Hvala. Bože, sp-